Blagodatni oganj, plamen sa Hristovog groba, sinoć je iz Jerusalima prenesen i u Banja Luku. Plamen je prisluženjem svijeća prvo preuzeo episkop banjalučki Jefrem, koji je potom vatru svetog ognja prenio i ostalim vjernicima. Nakon trokratnog ophoda oko hrama uslijedilo je vaskršnje jutrenje, a potom i sveta arhijerejska liturgija, koju je episkop banjalučki Jefrem služio sa sveštenstvom. Hristos vaskrse! Vojde Hristos! Hristos vaskrse, draga braćo i sestre, radi nas ljudi i radi našega spasenja. Hristos vaskrse, otvori nam dveri raja. Hristos vaskrse i vrati nas u božansko naručje